Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Slijedila je tuča između Faruka Turguta i Fatiha Aksoja oko Halila. Halil Ibrahim Džejhan. Kriza između dva producenta. Saznalo se da su Fatih Aksoj i Faruk Turgut dva bliska prijatelja. Posvađali su se oko Halil Ibrahim Džejhana. Faruk Turgut, koji je pregovarao sa Halilom Ibrahimom Džejhanom o filmskom projektu, bio je iznenađen kada je saznao da je Halil Ibrahim Džejhan postigao dogovor sa producentskom kućom MED. Evo pravog razloga te borbi. Dogovor Faruka Turguta sa scenaristima serije Jasa Kelma, koji rade sa producentskom kućom MED, je tačka na koju je Fatih Aksoj jako ljut. Fatih Aksoj, koji nije želio da njegovi pisci rade s nekim drugim, bio je jako uznemiren ovom situacijom. Iz tog razloga Halil Ibrahim Džejhan, koji se sastao sa Farukom Turgutom, skoro je ukrao Halila Ibrahima Džejhana od Faruka Turguta. Pogledajmo koliko je Halil Ibrahim Džejhan, koji producenti ne mogu podijeliti, uspješan u svojim novim projektima. Mislite li da je Halil Ibrahim Džejhan napravio pravi izbor? Bi li bio uspješniji da radi sa Farukom Turgutom? Veliki pozdrav!